očekuje kod kuće Proleter, a ekipa Kozare gostuje u klubu. Derbi 12. kola Prve lige Republike Srpske odigran u Gradišci pripao je domaćim fudbalerima koji su golom Miloša Srndovića u 87. minuti savladali goste iz Prijedora i zadržali lidersku poziciju kolo prije kraja jesenjeg dijela šampionata. Počeli su oprezno i jedni i drugi, te prvu priliku na utakmici bilježimo tek u 20. minuti. Berić je uputio centaršut, a Srndović glavom poslao loptu preko gola. Malo zatim pokušavaju domaći da urade nešto više nakon prekida, ali prvo Kozić boksio loptu koju je uputio Srndović, a onda i odbrana otklanja opasnost. Bio 32. minut kad je Bosnić upostio Srndovića, ali ovaj ne pronalazi Gavrića. Domaći dobro kombinuju i u 38. minuti, međutim centaršut Bosnića nije dovoljno dobar. Tek što je počelo drugo poluvrijeme prilika za Kozaru. Berić je ubacio loptu u kazneni prostor, a Škorić za malo bio neprecizan. Isti igrač izveo prekid nedugo poslije. Lopta je išla pored gola Šatara i ju je vratio u peterac, ali nije tu bilo nikog od domaćih igrača. Polovinom drugog poluvremena Srndović prolazi po lijevoj strani, pronalazi Perića koji vara Kozića, ali lopta odlazi pored stative. Od 75. Kozara imala igrača više, pošto je crveni karton dobio dojučerašnji igrač gradiškog tima Dejan Kojić nakon neopreznog starta nad Ilićem. Brojčanu prednost Kozara je iskoristila u 87. minuti. Šatara je poslao loptu u 16-terac, Kozić ju je boksovao do Srndovića, koji lobuje odbranu gostiju za veliko slavlje na gradskom stadionu. Sad u ovom trenutku je teško birati riječ, stvarno vratilo nam se sav trud i rad u proteklih godinu i pol dana, ne samo ove sezone, i mislim da smo na kraju zasluženo došli do pobjede i u pripremi utakmice. Znali smo da će biti utakmica taktički, da će odlučivati momenti u utakmici, znali smo da jedan gol odlučuje, bili smo strpljivi, malo smo na kraju rizikovali sa 3 napadača i eto na kraju nam se to isplatilo i vratilo nam se kao nagrada za neke prošle utakmice, odnosno izgubljene bodove na početku prvenstva. Trener gostiju Darko Nestorović smatra da su dva detalja odlučila pobjednika, nekompletnost njegovog tima i sudija Danijel Pajić iz Bijeljine. Mi smo došli oslabljeni bez 4 standardna igrača, što se sigurno osjetilo, međutim Saničanin, Šodić, Radoja, Stakić. Tako da osjetilo se, međutim tvrda utakmica, bez puno šansi, bilo je poluprilika, drugo poluvrijeme također otvoreno i sa jedne i sa druge strane. Mi smo dosta dobro parirali, imali smo taj posjed lopte, čekali smo iz kontre i polukontre da napravimo nešto, vjerovatno bi se otvorilo do kraja utakmice, a mislim da je odlučio detalj iz ne znam kojeg minuta kada je sudija Pajić dao direktan crveni karton Kojiću. Obostran duel, obostran start okarakterisao je za crveni karton našem igraču i direktno uticao na krajnji rezultat. Samo jedno kolo do pauze u prvenstvu, a 3 tima konkurišu za titulu jesenjeg prvaka i svi su gosti u posljednjem kolu. Kozara je u najboljoj poziciji, iako je slijedi teško gostovanje u Krupi na Vrbasu. Kao što sam rekao i prije 2 kola, 9 bodova u igri, osvojili smo i 6, još su 3 boda u igri, idemo od utakmice do utakmicu, ničim se ne opterećujemo. Meni je drago da ovi klinci stasavaju, da pokazuju jedno pravo lice i danas sutra nadam se da će neko napraviti iskorak u svojoj karijeri, to mi je najveće zadovoljstvo i satisfakcija. Odavno nije bilo ovako dosta ekipa koji su pretendovali i tražili dobar rezultat. Ono što još jednom kažem, treba pustiti te fudbalske stvari, a treba sklanjati ove nefudbalske stvari, jer nije potrebno ni Kozari, a ni Rudaru na ovakav način da dolazi do 3 boda.
Evo svih rezultata 12. kola Prve lige Republike Srpske. U Mrkonjić gradu Sloboda Podrinje 0-1, u Gradišci Kozara Rudar 1-0, u Novom gradu Sloboda Drina Hidroelektrane 4-2, u Tesliću Proleter Mladost 3-0, u Foči Sutjeska Krupa 1-0, u Donjem Šepku Napredak Vlasenica 1-1 i u Trebinju Leotar Tekstilac 1-0. Na tabeli vodi Kozara sa 24 boda, drugi je Leotar sa 23, treća Sloboda iz Novog grada ima 22, četvrto je Podrinje sa 21 bodom, peta Sutjeska ima 20, šesta Krupa i sedmi Rudar imaju po 18, osmi je Tekstilac sa 17 bodova, deveta Sloboda iz Mrkonjić grada 16, deseta Vlasenica 15, 11. Mladost iz Gacka 14, 12. Napredak iz Donjeg Šepka sa 11 bodova, a na začelju su Proleter i Drina Hidroelektrane zamijenili pozicije. Proleter je sada predposljednji sa 8 bodova, a Drina Fenjeraš sa 7. U posljednjem 13. kolu koje se igra 8. novembra s početkom u 14 časova sastaju se u Gacku Mladost Napredak, u Prijedoru Rudar Proleter, u Krupina Vrbasu Krupa Kozara, u Derventi Tekstilac Sutjeska, u Janji Podrinje Leotar, u Višegradu Drina Hidroelektrane Sloboda Mrkonjić grad i u Vlasenici Vlasenica Sloboda Novi grad.